Okolina Bačke Topole, jesen 2025. godine. Vozimo se u Mercedesu MB100, preteči današnjeg Vita. Ovo je primerak iz 1995. godine, praktično završna evolutivna faza druge generacije. Čontoše, uobičajeno pitanje šta je ispod haube? Ispod haube je dizel motor od 2400 kubika, ohm 616. Razvija 75 konja. Ima obrtni moment 138 Nm. I kako se sve to prevodi u performanse? A to tako da do stotke ide 31 sekundu i krajna brzina je 125 km/h. Pošto je sve ovo bilo itekako skromno, ponuđene su dve AMG opcije. Prva na bazi istog bloka imala je turbo punjač, čime je konjaža podignuta na 95. Motor oznake OM 617 imao je 3 litre i razvijao je čak 127 konjskih snaga. Negde pred kraj proizvodnje 1995. godine ponuđen je i dobro poznati Mercedesov petocilindarski dizelaš. Proizvođač ovog transportera bila je kompanija Mercedes-Benz Espanja. Prva generacija nije izvožena u zapadnu Evropu, ali druga generacija, lansirana 1987. godine, jeste. Naravno, proizvođen je u uobičajenim karoserijskim formama, kombi, minibus i šasija. 1992. godine, po nalogu iz Stuttgarta, dolazi do jednog malog facelifta, pa da vidimo o čemu je reč. Prednju masku su izbacili malo koso i stavili su veće farove da bude bezbednije. Kritičari neretko kažu da antikorozivna zaštita nije baš bila na najboljem nivou, a i da je šasija imala svojih slabosti. Šta je to za tebe značilo u restauraciji? Dole ono što je poprečno, one držače, to su propali. Zato što fabrički napravljeno 2 lima, tako je savije. I ako slučajno uđe unutra vlaga, a to nije kod ovih neki veliki štos, i onda to propadne. Zbog toga sam zamenio one poprečne 5-6 komada, ono što drži gore za šasiju. Kakav je doživljaj vožnje? Doživljaj ovako nije neki sportski auto, ali solidan, lepo ide, jednostavan, nema nikakve elektronike, tako da super. Ja ću još dodati da sam naprosto oduševljen kako radi grejanje, što je itekako bitno u ovom periodu kasne jeseni. Da smanji malo? Ne nikako. Proizvodnja MB100 u Španiji prestaje 1996. godine dolaskom Vita. Turski BMC nastavit će licencnu proizvodnju, uglavnom će zadržati šasiju, a što se tiče karoserije, pa tu će biti slobodan stil. Kao treća generacija, MB100 proizvodi se u Sangjongu i kineskom Saiku, ali pod nazivom Istana. Pre svega zato što je Indonezija bila jedno veliko i zahvalno tržište, pa je samim tim nazvan rečju koja na indonežanskom jeziku označava pojam palata. Pa sad vi vidite, palata je li?